cilj ovog okupljanja je poticanje međusobne saradnje, razmjena pozitivnih praksi i ideja kako bismo turizam u Tuzlanskom kantonu doveli na jedan veći nivo. Na ovom forumu predstavit ćemo dva velika projekta koja su za nas jako značajna, a mislim i za širu zajednicu. Prvi projekat je strategija razvoja Tuzlanskog turizma Tuzlanskog kantona 2022-2027. Ona je po mnogo čemu posebna i prva. To je prva sektorska strategija razvoja privredne djelatnosti Tuzlanskog kantona od 2008. godine i ono što je još važnije, to je prva strategija razvoja turizma od osnivanja Tuzlanskog kantona. Drugi, isto tako, ništa manje bitan projekat je projekat pod nazivom Visit Tuzla Kanton, posjetite Tuzlanski kanton. To je jedna sveobuhvatna audiovizualna prezentacija kulturno-istorijskog nasljeđa prirodnih bogatstava Tuzlanskog kantona. Pa sigurno da se jeste ulagalo, ali vjerovatno ne na sistemski način. I upravo ovaj današnji forum koji prvi put organizujemo ove godine je zapravo naše opredeljenje da idemo jednim sistemskim putem. Potvrda te priče, te konstatacije jeste činjenica da smo juče na sjednici vlade Tuzlanskog kantona usvojili nacrt strategije razvoja turizma Tuzlanskog kantona za period 2022-2027. Po uzoru na velike ekonomije kojima je BDP uglavnom udio od turizma, mi smo organizovali jedan ovakav forum kako bi pratili pozitivne trendove kako u državi, tako i u svijetu. Moramo napomenuti da nam je Sarajevski bazen trenutno, što se turizma tiče, najpotentniji, međutim Tuzlanski kanton ima tenzije i kreće prema tome da polako parira i Sarajevskom kantonu.